Dobroveče, moje ime je Jelena Drača, a ovo su vesti za 16. januar. Lider građanske inicijative Sloboda, demokratija, pravda Oliver Ivanović podlegao je povredama nakon što je na njega pucano u Kosovskoj Mitrovici. Ivanović je pogođen sa 5 metaka u grudi. Na Ivanović je pucano iz automobila u pokretu, rekao je tužilac, a pronađen je zapaljen automobil Opel Astra, koji su navodno koristili napadači. Delegacija Beograda napustila je tehnički dijalog Beograda i Prištine, koji posle 13 meseci trebalo da se održi od danas do 18. januara u Briselu, i vratila se u zemlju zbog ubistva Olivera Ivanovića. Danas je po hitnom nalogu predsjednika Srbije Aleksandra Vučića održana sednica Saveta za nacionalnu bezbednost. Oliver Ivanović će najverovatnije biti sahranjen u Beogradu na zahtev članova njegove porodice. Telo ubijenog Ivanovića biće predato porodici nakon obdukcije, koja je danas obavljena u kliničko-bolničkom centru Kosovskoj Mitrovici. Vlada Srbije uspela da se izbori sa fiskalnim problemima i deficitom, a zemlja je sada na putanji rasta i može da razmišlja kako da koristi ostvareni suficit, rekao je ministar financija Dušan Vujović. Vlada je proteklih godina Srbiju izvela iz kolapsa i dovela u situaciju da može da vraća dugove, da su svi rejtinzi sve bolji, da se kreće putanjom rasta, rekao je Vujović govoreći na panelu u okviru konferencije Euromanije u Beču. A devizne rezerve Narodne banke Srbije su na kraju decembra, prema preliminarnim podacima, iznosile 9,96 milijardi evra, čime se obezbeđuje skoro 6 meseci uvoza, što je gotovo dvostruko više od standarda kojim se utvrđuje odgovarajući nivo pokrivenosti uvoza robe i usluga deviznim rezervama, saopštila je Narodna banka Srbije. Lokalni putevi na teritoriji opštine Stara Pazova su prohodni, bez obzira na kišu koja se ledi pri tlu. Ekipa javno-komunalnog preduzeća Čistoće su na terenu, tako da su lokalni putni pravci posuti solju. Direktor ovog preduzeća Jovica Gagrica ističe da se putevi čiste po prioritetima, te da ima dovoljno soli i rizle za ove poslove. Za nabavku industrijske soli za posipanje puteva ove godine izdvojeno je 1.965.000 dinara sa PDV-om. Podsećamo, za stanje na lokalnim putevima na teritoriji ove sremske opštine zaduženo je Staropazovačka Čistoća, dok je za regionalne puteve zaduženo javno preduzeće Putevi Srbije. Marko Mihajlović, karatista Fronta iz Stare Pazove, osvojio je 3. mesto na tradicionalnom turniru u Samoboru, Grand Prix Hrvatske. Mihajlović do medalje došao u borbama u konkurenciji kadeta u kategoriji do 52 kg. Na turniru koji je okupio kadete, juniore i mlađe seniore, učestvovalo je 1750 takmičara iz 22 države i 214 klubova. Karatisti Srbije osvojili su ukupno 16 medalja u katama i borbama, i to 5 zlatnih, 7 srebrnih i 4 bronzane medalje. Vreme sutra toplije nego danas. Preko dana se očekuje kiša, uveče prestanak padavina. Minimalna temperatura 3, maksimalna 7 stepeni. Sa vremenskom prognozom završavamo vesti za 16. januar. Ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova. Prijetno!